o značaju ovog okruglog stola, zapravo šta je ovo sve? Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Tuzli danas organizuje okrugli sto na temu unapređenja saradnje realnog sektora i univerziteta u oblasti monitoringa i upravljanja vodama. Ovo je diseminacijna aktivnost u okviru Erasmus projekta EcoBIAS, koju Univerzitet u Tuzli realizira sa još 10 institucija iz regiona i Evrope. Cilj je uspostaviti saradnju između univerziteta i privrede kako bi se što lakše došlo do rješenja u trenutnim problemima sa vodnim resursima kod nas. Osnovni cilj projekta EcoBIAS jeste razviti master studije u oblasti ekomonitoringa i bioindikacije voda, o čem smo mi kao PMF uspjeli u prethodnih godinu dana. Licencirali smo studijski program ekomonitoring i bioindikacija voda. Upravo smo u procesu upisivanja prvih studenata na taj master program. Međutim, osim master programa, cilj je svakako uspostaviti saradnju sa stakeholderima, privrednim sektorom i svakako za studente koji završe taj master program pronaći odgovarajuće tržište rada.